Jubilarni 40. Međunarodni sajam turizma u Beogradu počinje 22. a završava se 25. februara. Na njemu će svoju ponudu predstaviti 1103 izlagača iz 55 zemalja. Beogradski sajam je centralna turistička manifestacija za koju svi izlagači ozbiljno pripremaju svoje programe, aranžmane i cenovnike. Slogan jubilarnog sajma je "Odmor te čeka", a slogan ovogodišnje ponude specijalne bolnice Merkur, koja će biti promovisana na sajmu, je "Mir i opuštanje uz kontrolu zdravlja". Za ovogodišnji sajam turizma Merkur izlazi sa jednim sloganom "Mir i opuštanje uz kontrolu zdravlja". To je praktično slogan iz naše kampanje s kojom smo krenuli još u decembru prošle godine i zahvaljujući kojoj smo prvi put od kad Merkur komercijalno radi uspeli da januar i februar imamo sa punim kapacitetima. Naravno, nije to samo plod kampanje, to je plod celokupnog poslovanja i poslovne filozofije specijalne bolnice Merkur, ali naravno da prodaja i marketing su dve potpuno povezane stvari koje ne mogu jedna bez druge da postoje. Najavljeno je da će svečanom otvaranju sajma prisustvovati državni vrh Srbije, od predsednika do resornog ministra, što ovoj manifestaciji daje značaj, a izlagačima mogućnost da razgovaraju i daju sugestije, kako kažu, donosiocima odluka i tvorcima politike razvoja turizma u zemlji. Prisustvo srpskih zvaničnika je i šansa da medijski budu propraćeni više nego u drugim prilikama. Pored toga, promoteri specijalne bolnice Merkur će drugog sajamskog dana održati preskonferenciju za koju tradicionalno vlada veliko interesovanje medija. Naravno, tom prilikom mi ćemo da prezentiramo naše pakete koje smo napravili još u septembru prošle godine i koji se praktično odnose na ponudu u oblasti medicine, gde imamo 4 paketa. To su "Živeti s dijabetesom", "Pokret bez bola", "Gastropaket" i "Brza dijagnostika". I imamo 3 nemedicinska paketa. To su "Sačuvajte lepotu", "Za svačiji žep", klasičan, i paket koji se odnosi na Centar medicinske estetike. Tako da praktično smo pokrili svu našu ponudu sa jednim smanjenim, odnosno akcijskim cenama paketa, gde su cene smanjene za 13%, plus dajemo 5% popusta na rani booking. Na sve ove povoljnosti nadovezuje se i tradicionalni sajamski popust, gde u toku 4 dana, znači od 22. do 25. svi koji se budu u to vreme javili našoj službi prodaje, bookinga, ili budu direktno došli kod nas na sajam, bit će u mogućnosti da dobiju sve ove pakete i sve druge pansione do kraja 2018. godine snižene za dodatnih 10%. Ono što izdvaja Merkurov nastup na jubilarnom Beogradskom sajmu turizma je način prezentacije ponude, zasnovan na činjenici da u specijalnoj bolnici već nekoliko meseci uspešno funkcioniše hotelska televizija. Mi smo iskoristili tu našu tehniku i napravili smo jedan program uživo koji će ići celodnevno na našem štandu na jednom velikom videobimu 4x3 metra koji će da bude podignut visoko na zidu, tako da računamo da će ove godine štand da bude dosta drugačiji nego što je bio do sada, da će da bude dosta aktuelan i da će praktično da iskazuje tu neku modernu dimenziju koju mi u Merkuru pokušavamo da ispromovišemo ovih zadnjih nekoliko godina, od kako smo krenuli praktično sa našim wellness turizmom, sa spa ponudom, sa Centrom medicinske estetike. Suštinski od tada, kroz našu internet komunikaciju, kroz 3 sajta koje smo napravili i kroz sve ostale kanale komunikacije koje vodimo, mi praktično pokušavamo da iskomuniciramo Merkur kao jedan moderan turistički centar koji može da bude konkurentan drugim banjama u Evropi.
Međunarodni sajam turizma u Beogradu je osnovan 1978. Član je Svetske asocijacije poslovnih turističkih sajmova i jedna je od pet najposećenijih manifestacija u regionu. Organizatori očekuju više od 70.000 posetilaca, potencijalnih turista i gostiju. Utoliko je važnije što će na jubilarnom sajmu Vrnjačka banja i specijalna bolnica Merkur predstaviti svoju ponudu za još veći jubilej, vek i po turizma.